Vlada je odlučila, u stvari skupština je odlučila kako je odlučila, a kad se tiče sektora, odnosno ministarstva privrede, osnovni je zadatak i zadaća i stalni rad na novom zapošljavanju, novim projektima, na sve onome što će poboljšati to zapošljavanje i donijeti građanima kantona i šire neki boljitak. Planova bi bilo i više da je malo duži mandat. Planovi su da se prvo usaglase svi ovi zakoni sa federalnom nivou, sa kantonom nivou vezano za privredu, poljoprivredu, šumarstvo i da se krene. Međutim, od sutra krećemo sa sastancima i kontaktima da na jedan veći nivo podignemo i nivo turizma, jer je u Sarajevu toliko širok pojam rada na tom polju, kao i kontaktima za brže aktiviranje poslovnih subjekata, odnosno mali i srednji preduzeća, jer su veliki giganti uništeni ili degradirani ili prodati, i da to bude jedan kreativan, inovativan kanton. Kako kažem, kreativa, inovativa. Inovativna u ovom segmentu, toliko je puno univerziteta sa dobro školovanim kadrom da je samo neophodno krenuti da se oni upošljavaju, a i da pokažu tu kreaciju. I zašto ne krenuti sa prvim razmišljanjima o jednoj softverskoj fabrici. To je podnevlje za jedan veći grad sa ovakvom perspektivom, gdje štitimo okolnu, odnosno okoliš, a mogućnost, kažem, inovativan grad sa toliko univerziteta, toliko pameti i znanja, možemo samo zadržati te ljude ovdje.